Prošle godine preduzeća iz sistema elektroprivrede Republike Srpske zahtijevala su od regulatora povećanje cijene struje. Bilo je odlučeno da nova cijena bude veća u prosjeku za oko 9%. Međutim, odluka zbog formalnih propusta u regulatornoj komisiji nije izvršena. Iz elektroprivrede sada očekuju da se konačno njihovim zahtjevima za povećanjem cijene struje udovolji. Smatramo da su se desile dvije značajne stvari, a to je da je državna regulatorna komisija utvrdila tarife za rad nezavisnog operatora sistema koje su povećane jednim dijelom. To je definitivno činjenica koju će regulator Republike Srpske morati da uvaži, koja će jednim dijelom uticati da se neki dodatni troškovi budu, a druga činjenica koja se desila juče je da je ukinut fond solidarnosti, znači ona naknada za potopljeno zemljište i korištenje prirodnih bogatstava koja je išla u fond solidarnosti ukinuta, i u tom dijelu će to uticati da se dio troškova koji su bili priznati smanje. Mi u konačnici očekujemo da bi ova dva efekta trebala da dovedu do toga da prethodno ono što je bilo predviđeno da će biti povećanje jednim dijelom smanji, znači da povećanje bude manje od onoga koje je prije bilo najavljeno. Nezvanično očekuje se da bi nova cijena struje, kada sve formalne procedure budu okončane, trebalo da bude veća za 5-6%. Međutim, i sa tim povećanjem koje bi moglo uslijediti ovog proljeća, cijena struje koju nudi Elektroprivreda Srpske i dalje će biti niža od one koju nude ostali snabdjevači. Znači, u momentu svi kupci u Republici Srpskoj imaju pravo da se snabdjevaju od koga hoće, da tako kažem, ali i mogućnost da to ne rade nego da se snabdjevaju po tarifama Republike Srpske. Naša proizvodna cijena za tarifne kupce u Republici Srpskoj je 5,41 fenik po kilovat satu, to je nekih 27,66 evra po megavat satu. Tržišna cijena, to je znači cijena proizvodna po kojoj se snabdjevaju tarifni kupci. Tržišna cijena ta je od 40 do 45 evra po megavat satu. Znači cijena u Republici Srpskoj za svakog potrošača je od 13 do 15 evra po megavat satu niža od tržišne. I to je osnovni razlog. Dogod je tako, znači teško je očekivati da će neko jeftiniju cijenu ponuditi. Svi kupci u Bosni i Hercegovini mogu slobodno da izaberu snabdjevača od kojeg će kupovati električnu energiju. To je još 1. januara 2008. omogućeno svima osim domaćinstvima, a od 1. januara prošle godine i domaćinstvima. Međutim, te formalno pravne novine nisu gotovo ništa promijenile na samom tržištu. Naime, gotovo svi potrošači struju i dalje kupuju od jedne od tri elektroprivrede. Razlog je što još niko od ostalih snabdjevača nije ponudio nižu cijenu. Kako je stanje trenutno, još uvijek imamo situaciju da ova tri dominantna snabdjevača, a to su elektroprivrede u okviru Bosne i Hercegovine, i dalje snabdjevaju većinu kupaca u Bosni i Hercegovini. Zbog čega je to tako, mogu se analizirati razno razni razlozi, ali prvenstveno je zbog konkurentnosti elektroprivrede Republike Srpske vezano za snabdjevanje kupaca u odnosu na ove ostale snabdjevače, odnosno elektroprivreda nudi najpovoljnije cijene. U Bosni i Hercegovini postoje 23 licencirana snabdjevača, 3 elektroprivrede i 20 nezavisnih. Lista onih od kojih možemo kupovati struju javna je i dostupna. Nalazi se na web stranicama i portalima regulatornih komisija u Bosni i Hercegovini. Do sada su samo rijetki, uglavnom veliki industrijski potrošači u par navrata kupovali struju od nezavisnih snabdjevača. Jedan od razloga uz cijenu je i taj što ti snabdjevači uglavnom nisu zainteresovani da se bave takozvanom maloprodajom. To znači da čak i kada jako slobodno tržište struje zaživi u praksi, struju će prodavati velikim potrošačima. A u domaćinstvima ćemo još dugo koristiti struju koju prodaje Elektroprivreda Republike Srpske.